Umjesto najavljene bure uslijedilo je zatišje u šumama Srpske. Obračun sa gubitašima je najavljen. Gubitak fotelje predviđen je kao jedina kazna za gubitak miliona. Nema zaštićeni ovdje svi oni koji budu gubitaši i sa 9 mjeseci i sa 12 mjeseci morat će svoje fotelje ustupiti nekome drugom. Prvi je svoju fotelju ustupio VD direktora šumskog gazdinstva Vučevica u Čajniču Čedo Dačević. Tačnije smijenjen je. Iako je bio jedan od najuspješnijih direktora koji je šumariju u Čajniču izvukao iz minusa od 1,4 miliona maraka. Ruka pravde je zato zaobišla 10 direktora gubitaša koji su još u foteljama i nema naznaka kada bi mogli biti smijenjeni. U šumama vrijedi sistem obrnutih vrijednosti, poruka je sindikata. Nisu prepoznati ti parametri dobrog i lošeg poslovanja, a što se tiče samih direktora, imamo ih i pod 25 godina na jednom mjestu koji se nisu pomakli bez obzira na način poslovanja. Pomakle su se zato sa mrtve tačke najave o policijskim i inspekcijskim kontrolama na terenu. Bilo je naznaka da će racije provjeravati ilegalne pilane i odvoz drvnih sortimenata. U javnosti se pojavila informacija da su kontrole u posljednjem trenutku stopirane. To nije tačno, odgovara rukovodstvo šuma. Nisam informisan da su bilo kakve inspekcijske kontrole ili akcije zaustavljene. Znači, što se tiče inspekcijskih kontrola, one su u nadležnosti Republičkog inspektorata i one teku onako kako se u inspektoratu vjerovatno rešava. Pretpostavljam da imaju svoje redovne i vanredne kontrole. Prema posljednjim dostupnim informacijama, 11 gazdinstava je u minusu. Od javnosti se kriju koja su to gazdinstva, ali se spekuliše da su u najtežoj situaciji šumarije u Kotor Varoši, Driniću, Kalinoviku, Višegradu. Pronevjere su konstantne, ništa se ne mijenja, jedni ti isti ljudi upravljaju svim tim poslovima. Ako se neko i promijeni, dolazi njegov nasljednik koji je bio dio tog, da ne kažem, tima koji je već nešto ranije radio negativno. Negativno posluje i javno preduzeće. Šume Srpske su u prvih 6 mjeseci ove godine poslovale sa gubitkom od 2 miliona i 600 hiljada maraka. Prema podacima iz informacije o stanju šumarstva Republike Srpske, to je najgori rezultat u posljednjih 6 godina, jer od 26 šumskih gazdinstava njih čak 18 je poslovalo sa minusom, a većina nije ispunila obaveze preuzete ugovorima.